Republički fond za penzijsko i invalidsko osiguranje raspisao je oglas kojim poziva sve penzionere koji su zainteresovani za odlazak na besplatno 10-dnevnu rehabilitaciju u jedno od 25 banja u Srbiji. Pravo da se prijave na ovaj oglas imaju penzioneri iz kategorije zaposlenih, samostalnih delatnosti i poljoprivrede, čija je visina penzije do 24.980 dinara. Svi penzioneri koji ispunjavaju tražene uslove PIO fonda moći će ovog leta da odu na rehabilitaciju u trajanju od 10 dana u neku od 25 banja u Srbiji. Među penzionerima iz Novog Pazara i Tutina, prostoru koji pokriva filijala PIO fonda u Novom Pazaru, očekuje se veliko interesovanje. Ono što treba naglasiti je da mogu konkurisati svi penzioneri u Republici Srbije čija primanja, odnosno ček penzije, nije veći od 24.980 dinara i da u prethodnih 5 godina nisu koristili ovu privilegiju. Ono što treba još naglasiti je da dokumenta trebaju predati u organizacijama udruženja penzionera i da treba da podnesu ček od penzije, medicinsku dokumentaciju i dokaz izvod iz banke da nemaju drugih primanja. Ovaj konkurs traje do 13. aprila i on se završava od toga dana. Hteo bih da naglasim da ove godine svi penzioneri Novog Pazara, Sjenice i Tutina ići će u većem broju nego prethodnih godina. U besplatnu rehabilitaciju za penzionere Republički fond za penzijsko i invalidsko osiguranje uključio i troškove prevoza u visini cene autobuske, odnosno vozne karte drugog razreda. Članstvo u penzionerskim organizacijama nije uslov za korišćenje prava na rehabilitaciju. Prijave se podnose do 13. aprila ove godine.